A Banja Slatina danas je u znaku Jagode. Po 17. put organizovana je privredno-turistička manifestacija Dan Jagode opštine Laktaši. Ove godine pod Jagodom se našlo oko 20 hektara. Na prestižnoj manifestaciji Jagode iz ovogodišnje proizvodnje, koje vremenski uslovi nisu bili naklonjeni, izložilo je 89 izlagača. Kažu da su zadovoljni kako kvalitetom, tako i otkupnom cijenom. Možda će biti 20% mislim umanjen rod, trulež i to, a to je super kakvi su uslovi. Misli smo da neće biti ništa. Cijena je dobra, ova plastenička jagoda je bila ekstra cijena, krenula se neki 5 maraka, zato što sam moje sredinu aprila imao sam jagodu. Sad je već cijena 2-2,5 marke. U opštini Laktaši sve veća proizvodnja jagode u zatvorenom prostoru. Tokom stručnog predavanja agronomi su predstavili sve prednosti ovakve proizvodnje. I o proizvodnjom u zatvorenom prostoru dobili su ranije proizvode, dobili su ranije prispijeće, dobili su ukusnije, slađe proizvode i dobili su manju primjenu pesticida, tako da možemo reći da ta jagoda iz plasteničkog prostora, koji je jedan kontrolisani prostor gdje se značajno imamo manji utjecaj atmosferilija, još bolja, još kvalitetnija, još ukusnija jagoda i slobodno je možemo preporučiti. Ove godine najuspješniji proizvođač jagoda je Radenko Babić iz Slatine. Proglašeni su najbolji likovni i literarni radovi učenika osnovnih škola koji su stvarali o temi jagoda.